Zima nam se bliži, a kako se ugrijati i hoćemo li se uopće ugrijati, sve su češća pitanja. U svakom slučaju, grijna sezona počinje za 4 dana. Ukoliko se ne iznađe rješenje da bi se dug Sarajevo gasa prema BH gasu smanjio, snabdijevanje gasom moglo bi doći u pitanje. Međutim, Barms Rajlije ohrabruje informacija iz kantona da će svi problemi biti rješeni i to na vrijeme. BH Gas je već reducirao isporuku gasa Sarajevo gasom. Isporučeno je 4 miliona kubnih metara umjesto 13. Zbog ove redukcije, uredno snabdijevanje građana gasom bi moglo biti dovedeno u pitanje. Što se tiče Sarajevo gasa, znači i u dogovoru sa resornim ministrom i bez pomoći vlade i kantona, znači sa ovakvim najavljenim smanjenim količinama neće moći se isporučivati gas prema dužnicima. Znači Sarajevo gas čini sve napore, znači kako bi se odvijalo uredno snabdijevanje i kako bi u grijenu sezonu naše uredne platiše ušle bez ikakvog straha i bez problema. Ministarstvo prostornog uređenja kantona Sarajevo je predložilo BH gasu da isporuku gasa ne reducira za 1/3, nego za 30%, pa da umjesto 4 Sarajevo gasu isporuče 9 miliona kubnih metara gasa. Dok temperature još uvijek nisu jako niske, stanovi građana će se grijati samo ujutru i naveče. Na ovaj način, tvrde, ministarstvo će dobiti na vremenu za rješavanje problema. Smatramo da na bazi tog i takvog racionalnog rada ćemo moći u početnoj fazi u prvih 70 dana, dok ne riješimo ovo pitanje, znači definitivnog izdvajanja, odnosno uplate potrebnih sredstava, imati uredno snabdijevanje. Ja sam uvjeren da će u narednih 70 dana aktivnost koja je vlada pokrenula biti realizirana, tako da će građani kantona Sarajevo moći da računaju da u ovoj grijenoj sezoni će imati uredno snabdijevanje toplotnom energijom. Ukoliko ove mjere ne daju rezultate, zagrijavanje domova građana bi moglo doći u pitanje. Rezerve koje posjeduju Sarajevo gas dovoljne su za 7 dana. Ništa veće nisu ni od toplana Sarajevo. Generalno je to 10 dana, u nekim kotlovnicama to je 12-13, u nekim kotlovnicama svega 2-3 dana. Rješenju ovog problema otežava i nedavno izglasavanje nepovjerenja vladi kantona Sarajevo, tvrde u kantonu. Do imenovanja nove, osiguravanje finansijskih sredstava će biti otežano.